Pratite program Radio i Televizije Stara Pazova. Ove vesti su obeležile dan. Juče, oko 17 časova u Novoj Pazovi, došlo je do pokušaja ubistva kada je SB 53 godine starosti naneo teške telesne povrede nožem u predelu leđa i grudi, opasne po život nevenčanoj supruzi ZS 46 godina starosti. Pokušaj ubistva se desi u porodičnoj kući u kojoj su zajedno živali dugi niz godina. Pretpostavlja se da je uzrok napada ljubomora. Žrtva je hitno prebačena u kliničko-bolnički centar Zemun, gde je operisana. Napadač je uhapšen i određeno mu je zadržavanje, nakon čega će biti uz krivičnu prijavu dovedena sa slušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Dvojica 18-godišnjaka L, J i MK sa teritorije opštine Stara Pazova uhapšeni su zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo razbojništva. Naime, sumnje se da su sa još trojica maloletnika uzrasta 16 i 17 godina tokom noći nasilno ušli u kuću 41-godišnjeg sugrađanina, naneli mu više udaraca metalnom šipkom, oduzeli mu mobilni telefon, nakon čega su pobegli. Uhapšeni će nakon zadržavanja od 48 sati uz krivičnu prijavu biti saslušani u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, dok će protiv maloletnika biti podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio se predsedniku Francuske Makronu na ličnom pismu koje je uputio Srbiji i ocenio da je to dobra najava i dobar signal pred posetu Makrona u Srbiji. Zahvalio je zemljama koje nisu glasale za ulazak Kosova u Interpol i onima koje su bile uzdržane. Najavio je da će Priština ukinuti deo tarifa i taksi na robu iz centralne Srbije. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je da Srbija treba da promeni odnos prema Crnoj Gori i Makedoniji, jer u tim zemljama nema iskrene sagovornike ni prijatelje, jer su na skupštini Interpol podržale ulazak Kosova u Interpol, a predsednik Srbije ponovio je danas da je Beograd spreman da nastavi dijalog čim Priština ukine takse. On je nakon otvaranja novog proizvodnog postrojenja italijanske kompanije Calcedonia u Kuli novinarima rekao da u svakom dijalogu moraju da se poštuju pravila i postignuti dogovori. Staropazovački centar za socijalni rad već deceniju i po pruža besplatnu pravnu pomoć u vidu pravnog savjetovališta. Ovu uslugu u prosegu iskoristi oko 200 korisnika, a tokom ove godine bilo je 157 zahteva koji su se u najvećoj meri odnosili na tužbe za razvod braka i vršenje roditeljskog prava. Korisnici novčane socijalne pomoći ili nekog drugog prava iz oblasti socijalne zaštite osobe sa invaliditetom, žrtve porodičnog nasilja i lica iz kategorije materijalno ugroženih sa teritorije opštine Stara Pazova imaju pravo na besplatnu pravnu pomoć koje pruža Centar za socijalni rad u opštini Stara Pazova. Danas je Svetski dan televizije. Rezolucijom 1996. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 21. novembar danom televizije. Ustanovljen je zbog činjenice da je televizija glavni instrument u informisanju, uticaju na javno mnjenje. Televizija olakšava društvenu i kulturnu komunikaciju, postiče saradnju i partnerstvo u svetu. U četvrtak 22. novembra u periodu od 9 do 14 časova bez električne energije ostaće potrošači u Vojki i u to u narednim ulicama: Drage Jovanovića, Vojvode Mišića, Branka Radičevića, Voradivoje Bukureckog, Solunska, Save Čobanovića od broja 10 do 92 i od 17 do 93, Cara Dušana od kućnog broja 27 do 24 do kraja i Save Kovačevića od broja 59 do 69 i od 60 do kraja. Istog dana u Novim Banovcima od 10 do 11 časova bit će isključeno kompletno naselje. Fudbalska reprezentacija Srbije na žrebu kvalifikacije za evropsko prvenstvo u Dublinu 2. decembra nalazi se u trećem šeširu. U istom šeširu, to znači da sa njima srpski tim neće moći da igra, su još Slovačka, Turska, Republika Irska i Severna Irska, Škotska, Norveška, Finska, Bugarska i Izrael. I mlada fudbalska reprezentacija Srbije nalazi se u trećem šeširu uoči žreba za evropsko prvenstvo u Italiji i San Marinu sledeće godine. Žreb je na prvom programu u petak od 18 sati u Bolonji. Sutra ujutru i pre podne mestimično sa kišom na planinama na istoku sa snegom. Od sredine dana postepen prestanak padavina. Vetar slab i umeren, u košarskom području povremeno jak jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša dnevna u većini mesta od 2, u Timočkoj krajini do 8 stepeni u košarskom području. Pratili ste vesti za 21. novembar. Hvala na pažnji.